protivno većinskom narodnom raspoloženju utrpa u Stoltenbergov vojni savez. Dolazi da podrži one koji novcem poreskih obveznika finansiraju jednostranu megalomansku NATO kampanju, istovremeno ukidajući čak i elementarna socijalna davanja. Nema naučne discipline, počevši od istorije, geografije, pa do elementarne matematike i formalne logike, sa čijim se osnovnim postulatima ne sukobljava ovdašnja sveprisutna NATO kampanja. Tako nam naši lokalni NATO telali poručuju da NATO pakt moramo, jer smo okruženi NATO zemljama. Nama, koji 70% državne granice dijelimo sa Srbijom i Republikom Srpskom, zemljama koje nikada neće postati članice ove zločinačke organizacije. Poručuju dalje da će članstvo u NATO paktu donijeti investicije, nova radna mjesta i ekonomski prosperitet. Susjedna, od svih 28 NATO članica, sa nama najuporedivija država Hrvatska, za prve 4 godine svog NATO članstva ostvarila je 4 puta manje investicija nego u prethodnom četvorogodištu. A po priznanju njihovog premijera, upravo su prve 4 hrvatske NATO godine ekonomski najteže od rata. Ne samo da članstvo NATO paktu nije nikakva garancija priliva novih investicija, već je, kako to pokazuje primjer Bugarske, može predstavljati barijeru za investicione projekte najvećeg značaja. Prije 2 dana njihov premijer Bojko Borisov lično je priznao da je neposredno zaustavio 3 za običnog bugarskog građanina spasonosna energetska projekta samo zato što su bili u suprotnosti sa interesima Sjedinjenih Američkih Država i NATO pakta. Podsjetit ću vas, dragi prijatelji, da je to isti onaj Bojko tokom čijeg se pređašnjeg premijerskog mandata zbog nemogućnosti da plate račune za električnu energiju javno samo zapalilo 7 očajnih građana. 6 je smrtno stradalo, 2 su ostali trajni invalidi. To je isti onaj Bojko koji je prije nekoliko mjeseci na susreta tu sa premijerom Milom Đukanovićem podržao ulazak Crne Gore u NATO pakt. Naši mjesni NATO telali dalje poručuju da bi nas članstvo NATO paktu zaštitilo od terorizma. Najbolji primjer kakvu prevenciju terorističkih prijetnji predstavlja članstvo u NATO alijansi pokazuju, nažalost, nedavni teroristički napadi koji su u glavnom gradu NATO države Turske odnijeli 97 ljudskih života. Kažu da treba da nam bude čast da pristupimo NATO alijansi, jer je to najveći civilizacijski okvir. Ovdašnjoj civilizaciji NATO pakt je podario zaista mnogo. A najveći jedinstveni dar predstavljaju epidemije malignih i degenerativnih bolesti uzrokovane upotrebom municije sa osiromašenim uranijumom. Oružja koje kada se jednom upotrijebi nikada neće prestati da ubija. Ubijaće sve dok postoji ljudska civilizacija. Upravo svjesno izbjegavanje valjane statističke analize uzročno-posljedične veze upotrebe uranijumskih bombi i epidemija malignih bolesti u Crnu Goru predstavlja najtamniju i najlicemjerniju stranu ovdašnje NATO kampanje. Čak i da gore pomenuti ekonomski, bezbjedonosni, geopolitički, istorijski, geografski i ostali racionalni činioci idu u prilog učlanjenju Crne Gore u NATO, genocidne razmjene, zločina, upotrebom uranijumskih bombi bile bi dovoljan razlog svakom dobronamjernom čovjeku da nedvosmisleno odbaci mogućnost ulaska u ovaj vojni savez. Podsjetit ću vas na kraju, dragi prijatelji, da je svoj posljednji doprinos svjetskoj civilizaciji NATO pakt dao prije 10 dana u afganistanskom gradu Kunduzu, kada su avijani alijanse više od sat vremena bombardovali zgradu bolnice, ubivši tom prilikom 12 ljekara, nekoliko desetina pacijenata, među kojima i 3 djece. Hiljade mališana su poginule od NATO bombi tokom njihovih intervencija. Ko zna koliko bi još postradalo sirijske dječice da se namjeri prije 2 godine NATO alijanse da bombarduje ovu zemlju i direktno se stavi na stranu preteča današnje terorističke islamske države, nije odlučno usprotivio predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin.
Ponos što pripadam narodu ratnika i vojnika, a ne djecu ubica, dodatno me obavezuje da podignem glas i sa ovog mjesta poručim ne u rat, ne u NATO. Hvala vam, dragi prijatelji. Koji... Ko je vjera, a ko je nevjera, i danas se pokazuje ovdje, nedaleko od Vile Gorica, mjesta gdje lokalni NATO namjesnici dočekuju prvu ličnost okupacione ratne organizacije koja je ovu zemlju prije 16 godina bombardovala. To je zločin koji nije za zaborav, niti je za praštanje, jer oni od nas taj oprost i ne traže.